Jaki? Jaki? Ba. Bravo, stavi tu. Tu. Be. Bravo. Bi. Bravo. B. Bravo. Bu. Bravo. B. C. Bravo. Ci. Odlično. Cu. Kako? Cu. Bravo. Cu. Ne brzaj. Džu. Kako? Zu. Cu. Zezaš me. Ča. Meko či. Ča. Ča. Če. Bravo. Ča. Ne brzaj. Či. Ka. Či. Tva. A. Odlično. Samo nemoj brzati. Čitamo slogove. Tva. Jakove. Ča. Čo. Čo. Ik. Ču. Odlično. Ču. Čupa. Dža. Kako? Čet. To nam je tvrdo č. Ča. Odlično. Ča. A? Ce. Ča. Jakove. Ča. Ča. Jakov. Pogledaj. Ča. Vaskaku. Ča. Nije. Če. Pogledaj koja su slova. Če. Č. Če. Če. Pa nemoj brzati. Čkaj. Dva. Au. Dži. Kako? Ča. Kako? Dži. Dži. Pogledaj slovo. Tvrdo. Tvrdo. Če. Tvrdo č. I imamo č i. Či. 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 No ki. Ču. Jakove, gledaj slova, sine. Džo. Dže. Č o. Čo. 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 Tvrdo č. Kveta u. Ču. Ču. Bravo. Da. Da, odlično. De. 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 De, bravo. Dži. Jako. Kako? Ti. Di, bravo. Pusti ruku, pusti rukicu. Čo. Kako? To. Do, pa lipo govor, nemoj me zezati. Du. Odlično. To nam je dž. Dževa. Dža. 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 Dž. Dž. Dže. Bravo. Ča. Drž. Drž. Jaki? Dža. Drž. Dži. Dži. Drži. Dži. Dž. Drž. Dži. Ajde, uzmi. Ajde. Džo. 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 Ma pusti tu ruku. Džo. Dža. Drž. Drž. Deđu. Deđu. Sad ide dž. Deđu. Gledamo. Dža. Odlično. Dževa. Dže. Odlično. Dži. Odlično. Dži. Džu. Jakove, uopće ne gledaš. Dže. Džo. Džo. Da. Džu. Odlično. Sad nam ide F kao Filip. V. F. Fa. Odlično. Fe. Bravo. Dži. Ma koji G? Dž. Ma, Jakove, koje je to slovo? Kač. Jackie, na kojoj smo galaksiji danas? Ajde, tu smo. Tu smo, ljubavi. Dži. Koje je ovo slovo? Dži. Kakvo G? Naučimo engleski nego hrvatski. Vi. Koje je ovo slovo? Kako se braca zove? Filip. Filip? Fi. To. Au. Ka. Fo. Odlično. Fu. Odlično. Go. Go. Ga. Odlično. Makni majicu. Fe. Ići. Tu smo. Hello. Tu smo. Ga. Ge. G. Ge. Gi. Odlično. Go. Bravo. Gu. Odlično.
Va. Fa. Nije fa, nego h. Ha. Ha. Hi. Odlično, Jakov. Hu. Odlično. Ja. Kako? Ja. Bravo, Ljubavi. Je. Odlično. Ji. I, bravo. Ju. Kako? Ju. Nije ju, Ljubavi. Ju. Jo. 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 Ko. Nije ko. Ka. Ka. Ke. Ke. Ki. Bravo. Ko. Odlično. Ku. Odlično. So. Ka. Gledaj Ja. slova. La, bravo. Ai. Samo gledaj slova, Ljubavi. Uspjeli ga. Ti to možeš. Ti to možeš. Le. Bravo. Le. Li. Odlično. Lo. Bravo. Lu. Odlično. Sad nam je lj. Ja. Ma bravo. La. Li. Le. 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 Li. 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 Ljo. Lju. Bravo. Lu. Bravo. Ma. Ja. Makni majicu. Me. Bravo. Sige nego vypodos. Koliko i ima. Li. Kako? Mi. Mi, pa da. Me. Mo. Bravo. Le. Me. Mo. Ma. Mu. Mu. Osi toliko. Makni rukicu s majice. Ku. Igu si. Ajmo se vratiti tu. Ma. Na. Na, tako je. Ma. Me. Ne. Ne. Mi. Pa. Kako? Me. Jakov. Ni. Ni. No. Bravo. Nu. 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 Ajde. Sad nam ide koje slovo? Nu. Nije nju. Nja. Nja. Nje. Bravo. Te. Te. Tu smo. Li. Kako? Ne. Vratim tu. Vratiti tu. Kappa. Nilu. Nja. Nilu. Nju. Ni. Ni. Če. Ve. Nju. Nije nju, Ljubavi. Nu. No. Njo. Njo. Bravo, Jakov. Bata. Nju. Bravo. Nu. To. Ni- Ta. Ma molim te. Pa. Pa, ma daj ovdje peticu. Ma super. Su.